Dobar vam večer u dnevniku D federalne televizije. Gost večerašnjeg izdanja je Slavko Matanović, ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobro večer, vama i vašim gledateljima. Gospodine Matanoviću, vi ste evo naslijedili ministarsku fotelju sa brojnim otvorenim pitanjima. Jedno od gorućih svakako jeste afera oko gradnje koridora 5C. Jasno je da se time trebaju zabaviti nadležne institucije, ali evo vi kao čelni čovjek konkretno ovog resora, šta možete poduzeti kako bi se to pitanje onako pokrenulo sa mrtve tačke? Koridor 5 će biti u vrhu prioriteta Ministarstva prometa i komunikacija. On, treba da kažem, da je postao dijelom takozvane core network, odnosno osnovne mreže prema standardima Evropske unije. Sljedeće nedelje putujemo u Brisel, predsjedavajući vijeća ministara bi trebalo da potpiše memorandum kojim će se utvrditi ova osnovna mreža. Kao što sam rekao, koridor 5C, autoput i željeznica, spada u prioritet kada je u pitanju putna saobraćajna infrastruktura u Bosni i Hercegovini. Brojni su problemi se manifestovali u gradnji ovog koridora, međutim, mi se nadamo da ćemo uspjeti do augusta mjeseca, do ljeta, da obezbijedimo način financiranja i da obezbijedimo da stvorimo potrebne preduslove kako bi se nastavila izgradnja na ovom koridoru. A koji su to konkretni koraci kada je u pitanju pronalazak rješenja što se evo financijske strane tiče koju ste spomenuli? Pa recimo, jedan od problema je bilo to što nam nedostaje krovni dokument da bismo aplicirali da bismo ostvarili pristup IPA fondovima. To je takozvana transportna politika. Ta transportna politika, iako je bila usaglašena na nivou entiteta, zapela je u parlamentu još i prošle godine i također i ove godine. I mi smo sad preduzeli mjere da što prije usaglasimo tu transportnu politiku, da je damo na usvajanje, da bi smo i za nje mogli usvojiti odgovarajući strategiju, akcijni plan kako bismo ostvarili pravo na pristup IPA fondovima. Evo, izgradnja mosta Svila i također stoji, tapkamo u mjestu. Evropski fond izdvojio dobar dio novčanih sredstava, Bosna i Hercegovina također. Međutim, tapkamo i dalje. Šta se dešava po tom pitanju? Da, upravo ste. Ta izgradnja mosta na reci Savi kod Svilaja je dio međunarodnog sporazuma koji imamo sa Hrvatskom. Zapelo je oko tendera koji je poništen, koji je pao, tako da je izvođač koji je trebalo da izvodi te radove nije nikada uveden u posao i sada je ulažemo zajedničke napore sa Hrvatskom da bismo pokrenuli ponovo proceduru tender za dakle, u pripremi je već konkursna dokumentacija. Jeste, u pripremi je konkursna tenderska dokumentacija i u pripremi je tender i nadam se da će on uslijediti u vrlo skorom roku. Gospodine Matanoviću, evo, proteklih godina su vaši prethodnici pokušavali da nađu rješenje za izgradnju Pelješkog mosta, odnosno koridora kroz Neum. Da li ste se stigli informisati o ovim pitanjima i kakva rješenja možemo očekivati? Vidite, kada se radi o koridoru kroz Bosnu i Hercegovinu, znači put, koridor kroz zaleđe Bosne i Hercegovine, to je prije svega, da kažem, pitanje Hrvatske. To je jedna od alternativa gradnje Pelješkog mosta. Mi smo ponudili hrvatskoj strani mogućnost da se izgradi tunel kroz Bosnu i Hercegovinu koji bi bio dugačak negdje oko do 15 km, ne duže od toga, ili zatvoreni put koji bi bio pod video nadzorom i tako obezbijeđen u smislu da se obezbeđuje teritorijalni kontinuitet Hrvatske. Moram da kažem, kada je u pitanju most na Pelješcu, da je taj most ima implikacije koje se tiču pomorskog prava, onda prava pristupa Bosne i Hercegovine otvorenom moru, a ima i druge ambijentalne konotacije. Znači, bio bi podložan zemljotresima i da sada ne širim priču. Uglavnom, smatramo da bi za Hrvatsku bila bolja varijanta da
da obezbijedimo njima prolaz kroz Bosnu i Hercegovinu, znači ili u vidu tunela ili u vidu obezbijeđene prometnice. Dakle, Bosna i Hercegovina obavila dio posla što se konkretno tog dijela tiče, čeka se Mi smo obavili svoj dio posla, da kažem još, kada je u njemu u pitanju, obezbijeđena su sredstva, Federacija BiH je obezbijedila sredstva za izgradnju ceste Stolac Neum. To bi bila magistralna cesta 7 metara širine i ako bude sve išlo po planu, mogli bismo već sljedeće godine, u drugoj polovini sljedeće godine imati tu cestu. Gospodine Matanoviću, raspodjela CEMT dozvola godinama je tema raznih priča. Nakon svakog novog plana o raspodjeli stižu nekako negodovanja nezadovoljnih prevoznika. Po kojim se principu, oprostite, uopšte dodjeljuju takve dozvole? Vidite, kada sam preuzeo ovo ministarstvo, zatekao se jedan gorući problem, a to je bilo upravo ticao, taj problem se odnosio na izdavanje tih CEMT dozvola. Po novom pravilniku od aprila mjeseca, polovine aprila mjeseca, trebalo je da te CEM dozvole izdaje isključivo Ministarstvo prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Ranije dozvole koje su izdane od strane entiteta bi time prestale da važe. Međutim, imamo situaciju u kojoj je usklađen pravilnik koji reguliše tu materiju u pogledu kvalifikacionih kartica vozača, gdje taj pravilnik nije usklađen sa važećim zakonom o međudržavnom, međuentitetskom prevozu. Tako da, da smo tu došli u situaciju da nismo mogli insistirati na provođenju pravilnika jer bismo imali koliziju sa zakonom. Tražili smo rješenje gdje bi se praktično prolongirala obaveza posjedovanja kvalifikacijonih kartica za vozače za 6 mjeseci, odnosno gdje bismo produžili važnost postojećih entitetskih dozvola za autoprevoznike. Gospodine Matanoviću, evo vi ste odnedavno u ovoj fotelji. Burne su rasprave vođene na sjednicama Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Još jedna od vrlo važnih tema i pitanja ovdje je naplata RTV takse. Kako vi gledate na rješavanje tih pitanja? Uvođenje trećeg kanala, je li neophodno, je li potrebno, je li uopšte izvodivo kada znamo kakva je situacija sada? Pa svjedoci smo bili rasprave u parlamentu u pogledu problematike naplate RTV takse. Imali smo prijedlog izmjenu zakona o hitnoj proceduri gdje bi se prolongirao postojeći način prikupljanja radio TV takse preko dominantnih, kako to kažu, telekom operatera. Taj način prikupljanja važio je u proteklih 5 godina za vrijeme trajanja te prve dozvole regulatorne agencije za komunikacije. Ovdje ću još da dodam da u zakonu postoji član koji reguliše pitanje nadležnosti za definisanje modela naplate RTV takse, a ta nadležnost je kod odbora, upravnog odbora ovih javnih emitera. Tako da, kada se radi o rješenju ovog problema, dugoročnom rješenju, stabilnom rješenju koji će obezbijediti stabilan način i siguran način finansiranja javnih emitera, to je mogućnost da odbor iznađe drugi model finansiranja, odnosno prikupljanja RTV takse. Tu smo ispitivali, tu smo pokušali da sarađujemo sa ovim javnim emiterima, razumijemo njihov problem, razumijemo da je to osnovni vid finansiranja i da su oni u stvari ugroženi time što je ovaj način prikupljanja RTV takse više nije zakonit negdje od kraja avgusta mjeseca, kraja aprila mjeseca. Mi smo tako razmišljali da je jedan od načina bi bio prikupljanje RTV takse preko računa za električnu energiju. To je samo jedna od opcija koja je u razmatranju. Pokušat ćemo pomoći javnim servisima u smislu lobiranja ili na drugi način da
pokušamo obezbediti saradnju sa ovim elektrodistributerima da bi oni isto kako tako bi se riješilo i to kako pitanje. Bi oni prihvatili, zaključili ugovori i obavezali se da će prikupljati taksu. Što se trećeg kanala tiče, kakvi su vaši stavovi? Pa evo, sad smo govorili o tome koliko se lomila koplja u parlamentu oko da kažem načina finansiranja već postojećih javnih servisa. Dakle, mislite da bi to možda bio problem više u ovom trenutku? Pa to bi sada svakako dodatno usložilo ovaj problem. Imali smo također u Skupštini, što je ovako djelovalo obeshrabrujuće, imali smo pozive određenih parlamentaraca da se ne plaća radio televizijska taksa, što nas je obeshrabrilo. Nadam se, ne postoji tabu teme, znate, i također i kad je treći kanal u pitanju, međutim sad mislim da to nije u vrhu prioriteta ovog ministarstva. Nije realno u ovom trenutku. Dobro, evo, dakle, brojna su pitanja, već smo to na samom početku rekli, moramo se dotaći i trakavice oko izbora novog direktora Regulatorne agencije za komunikacije. Ko će sjesti na to mjesto? Vidite, mi sada imamo vijeće RAK-a koje je u mandatu. U nadležnosti tog vijeća jeste da provede tu konkursnu proceduru i da predloži direktora. To je urađeno prošle godine i taj prijedlog je upućen u vijeće ministara na usvajanje. Iz poznatih razloga, radilo se o izbornoj godini, to imenovanje nije izvršeno. Mi smo ovdje, kad se radi o imenovanju direktora, u neku ruku kao ministarstvo van tog procesa. Tako, pošto je RAK, znači vijeće RAK-a je predložilo kandidata za imenovanja, da kažem, pored, mimo ovoga ministarstva za komunikacije i promet. Tako da, mislim, naš stav je da bi to trebalo svakako da ne bude političko rješenje, da se radi o struci i da bi ne bi trebalo politizirati to pitanje. Da, kao i sva ostala. Gospodine Mataniću, proces digitalizacije česta je tema. 17. juni rok je kada treba da pređemo sa analognog na digitalni signal. Je li realno očekivati da ćemo mi to uspjeti uraditi do 17. juna ili ćemo ostati u mraku, svojevrsnom TV mraku? Vidite, mi smo ukoliko jučer imali sastanak sa predstavnicima RAK-a i isto tako javnih servisa. Ja sam postavio pitanje svojim kolegama da li je moguće da mi, ako sad krenemo uz najbolju volju u ovaj proces, u prvu fazu digitalizacije, da li je moguće da izbjegnemo mrak. Dobio sam potvrdan odgovor. Znači, nije sve izgubljeno. Mi ćemo u što skorijem roku, vremenskom roku, pokušati da dobijemo za stolom sve relevantne, da kažem, činioce iz svih entiteta i pokušati sa njima da prevaziđemo problem zašto se nije prešlo na emitovanje digitalnog signala i pored toga što imamo svu potrebnu opremu, znači, pitanje nije tehničke prirode, pitanje je čisto političke. Politike. I pitanje je možda i kompromisa. U svakom slučaju radit ćemo na tome da što prije dođemo do rješenja. Ukoliko se to ne dogodi, evo, do ovog roka, vjerovatno ćemo ga probiti po svim ovim sadašnjim računicama. I to je, dakle, opcija. Kakve ćemo posljedice snositi zbog neprovođenja digitalizacije? Pa to najbolje znaju tehničari, kažu da ćemo biti u mraku, odnosno doći će do opšte konfuzije jer neće više biti dozvoljeno emitovanje u analognom signalu. RAK će, regulatorna agencija, znači bit će prinuđena da zabrani emitovanje pojedinim emiterima. Ovime neće biti pogođeni samo javni emiteri, time će biti pogođeni i privatni komercijalni emiteri kojih, kako sam čuo, ima skoro 50-ak. Znači, šteta će biti ogromna, velik broj građana Bosne i Hercegovine, negdje oko 40% građana Bosne i Hercegovine, ostaće u mraku, dok recimo više od polovine građana Bosne i Hercegovine već koristi razne vidove kablovske televizije. Dobro, evo, nadamo se da do toga neće doći. BiH građani već dugo vremena plaćaju najskuplje impulse u Evropi. Potpisan je sporazum o povoljnijim uslugama roaminga. Ja sada čitam sa papira, vi ćete me ispraviti, vjerojatno to nije konkretan naziv tog sporazuma. Kada će stupiti na snagu i šta će on konkretno značiti za BiH građane?
Taj sporazum koji putuju evo van Bosne i Hercegovine. Da, taj sporazum je početak naše saradnje sa određenim zemljama, a to su zemlje u susjedstvu, to je Srbija, Makedonija, Crna Gora, Turska, Albanija, sa kojima smo potpisali taj sporazum i gdje smo se obavezali da ćemo izmijeniti regulativu koja se odnosi na elektronske komunikacije, a tu spada i znači mobilna telefonija. Za očekivati je da dođe do konkretnog rezultata, da kažem tako, u praksi na terenu dođe već iduće godine na tom planu. To je već onako brz razvoj situacije. Evo, gospodine Mataniću, na čemu ćete vi onako najviše insistirati u ovom narednom periodu? Pa ja bih rekao da najviše treba insistirati na učinku, znači da se ne događaju stvari, da dolazimo pred svršen čin, da praktično da imamo kratke rokove, da za kratke rokove trebamo napraviti nešto što nije uspjelo da se napravi za godine propalih procedura i pokušaja da se ostvari neki output. Evo, tek ste sjeli u fotelju ministra prometa i komunikacije Bosne i Hercegovine za kraj. Gospodine Mataniću, da li imate osjećaj da postoji politička volja, da postoji kompromis, da postoji saradnja za rješenje ključnih pitanja, ne samo ovih koji se tiču vašeg resora, vi svakako morate sarađivati sa vašim kolegama. Da li ste optimistični kada je u pitanju saradnje? Pa kada se radi o saradnji u vijeću ministara, ja bih rekao zaista da vlada jedna pozitivna atmosfera. Rekao bih da sve dosadašnje odluke smo izglasali jednoglasno, nije bilo preglasavanja i rekao bih da tu dišemo kao jedno. Međutim, kad smo govorili o svim pitanjima koja se tiču ovog našeg resora prometa i komunikacija, vidimo da je potrebno isto tako imati dobru saradnju sa entitetima. Ako nemamo tu saradnju sa entitetima, onda zapinjemo kod usvajanja tih strateških dokumenata u implementaciji projekata. Tako da mislim da nije dovoljno samo ovo što smo mi složni u vijeću ministara, nego da radeći ovaj svakodnevni posao, ovo što diktira struka, da moramo imati dobru komunikaciju isto tako i sa entitetima. Dovoljno vremena svakako imate. Ja želim da imate i volje i sa jedne i sa druge strane. Gospodine Mataniću, hvala što ste izdvojili vrijeme i govorili za Dnevnik D. Hvala vam. Poštovani gledaoci, u Dnevniku D toliko. Gost večerašnjeg izdanja bio je Slavko Matanović, ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Vama hvala na pažnji i doviđenja.